pravoslavni je sveštenik, a za muslimane u Ukrajini preveo je Kur'an na njihov jezik. Kur'an kao knjiga i vjerska i istorijska zbližava ljude. Biblija zbližava ljude. Ni u Bibliji, ni u Kur'anu nećete naći negativnih poruka. I zašto onda ne bi pročitali? Rođen je u Baru, predaje na Islamskom fakultetu u Torontu. Islam je religija mira. I u islamu i u hrišćanstvu imate ljudi koji ne shvataju poruku, koji se dokazuju da su ekstremni. Karakterističan je po tome što govori 11 jezika, ali i po druženju sa pripadnicima ostalih vjerskih zajednica. Vjera mora biti u stvari intima. Da li čovjek vjeruje, da li on posti, da li se moli, da li odlazi na džumu, da li ide na liturgiju, da li prihvata vjerske dogme, to je njegova lična stvar. Recite Al Jazeera, Milan Radulović, četvrtak 21:30.